projekat je dobio lokacijsku dozvolu, a izradila ga je firma GeoExpert. Njihov predstavnik je i predstavio studiju tokom javne rasprave, a svi zainteresovani subjekti koji su bili na javnom uvidu prethodnih dana postavljali su pitanja vezana za činioce životne sredine. Učešće u javnoj raspravi uzeli su predstavnici nevladinih organizacija Arhus Centar i CEKOR, predstavnici gradske uprave, Franjevačkog samostana, kao i Viktorija Aladžić, profesor građevinskog fakulteta, kao zaštitar. Najviše pažnje posvećeno je uticaju vode, vazduha i zagađenja bukom, metodama zaštite i mogućem nailasku na arheološka nalazišta na ovom prostoru, ali i pitanjima obaveštavanja građana koji žive u blizini o predviđenim planovima. Tehnička komisija će proceniti sve podnete primedbe i doneti zaključak sa odgovarajućim predlogom za davanje saglasnosti. Vrlo je delikatna situacija same lokacije, ali onako kako je to u projektu predviđeno procenama uticaja, postoji dosta mera kojima će se osigurati efekat zaštite životne sredine, ali u svakom slučaju je potrebna još dorada, još tumačenja, još informacija, tako da su sad ovde prisutni i predstavnici tehničke komisije, naročito bi istakla profesora Grkovića, koji ovom prilikom ima puno informacija vezane za taj projekat, predstavnici direkcije koji su naručioci ovog posla, tako da očekujem prave i kvalitetne informacije. Ako se dobije saglasnost, radovi bi trajali 18 meseci, ali taj rok zavisi od toga na šta će se naići prilikom iskopavanja, budući da se radi o istorijskom jezgru grada, gde je moguće da postoje značajna arheološka nalazišta. Trenutno na prostoru oko otvorenog univerziteta ima 200 parking mesta, dok bi izgradnjom podzemne garaže na dva nivoa broj parking mesta porastao na 300.